Nakon tuče koja se desila noćas oko 4 časa ispred ugostiteljskog objekta Bahus, 20-godišnji Benjamin Mujagić zadobio je povrede nožem u leđa, dok je 31-godišnji Senaid Mujić povrijeđen nožem u leđa i grudni koš. Povrijeđeni su i radnici na obezbjeđenju diskoteke, 31-godišnji Dragiša Kenjić iz Istočne Iliđe, koji je ranjen vatrenim oružjem u nogu, dok je Bojan Inković, također iz Istočne Iliđe, od udara sa tvrdim predmetom zadobio povredu glave. Motivi tuče i pucnjave još nisu poznati, napominju u Centru javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Izvršen je uviđaj u prisustvu dežurnog tužioca i u toku je uzimanje većeg broja izjava i naravno da ćemo nakon izjava svjedoka i očevidaca imati više detalja za javnost i naravno znati o čemu se zapravo radilo i šta je bio motiv ovog događaja. Mujagić i Mujić primljeni su u Klinički centar Univerziteta u Sarajevu sa teškim povredama grudnog koša u izuzetno teškom stanju i obojica su životno ugrožena. Dežurni ljekar bolnice Kasindo, gdje su smješteni povrijeđeni Kenjić i Ninković, potvrdio je da su pacijenti stabilno te da nisu životno ugroženi. Mještani istočnog Novog Sarajeva nisu htjeli pred kamere, ali su u neformalnom razgovoru potvrdili da su očekivali da će doći do ovakve situacije, te da se tuče ispred ugostiteljskog objekta Bahus sve češće dešavaju zbog, kako kažu, velikog broja posjetilaca iz federalnog Sarajeva.